Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Pratite Infoblok U Eko televizije. Ja sam Tajana Stjepanović, a ovo su vesti dana. Od raka debelog creva u Srbiji godišnje oboli oko 3800 ljudi. Lekari tvrde da bi se ova bolest mogla uspešno izlečiti ukoliko bi se otkrila na vreme. Subotičani u većini slučajeva odlučuju da robu plate platnim karticama ili gotovinom. Korišćenje čekova u poslednje vreme postaje sve učestalije. Tokom protekle nedelje na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda u kojima su 2 lica lakše povređena. U mađarskom gradu Kiškum Halašu održan je Halaš kup. Subotičani Dijana Ševčić, Arpad Šinko i Srđan Ivanković postigli zavidne rezultate. Stres i nepravilna ishrana udruženi sa genetskim faktorima uzrokovali su početak svojevrsne epidemije raka debelog creva. Od njega u Srbiji godišnje oboli oko 3800 ljudi. Lekari međutim tvrde da bi se čak u više od 90% slučajeva ova bolest mogla uspešno izlečiti ukoliko bi se otkrila na vreme. U našoj zemlji sprovodi se nacionalni program za ranu prevenciju kolorektalnog karcinoma, odnosno screening raka debelog creva. Od skoro u Subotici postoji i udruženje građana Urilkos koje okuplja pacijente koji nose stomakese. Karcinom debelog creva drugi je na listi učestalosti malignih tumora digestivnog trakta. Opasnost od ovog raka posebno je povećana nakon 45. godine života, a podjednako napada i muškarce i žene. Rak debelog creva razvija se godinama, često mu prethodi razdoblje prekancerogenih promjena sa polipima koji obično ne izazivaju nikakve tegobe. Po rečima doktora Branka Miljačkog, kao simptomi ove bolesti mogu se javiti krv u stolici, povišena telesna temperatura, gubitak telesne težine kao i nadimanje. Treba otkriti bolest pre ispoljavanja, odnosno pre pojave simptoma. U tom cilju sada se poziva 60. godište na screening, pa i nešto starija godišta, tako da dužnost bi bila svakog pojedinca da se na ovaj poziv odazove. Pregledi se rade kod lekara opšte prakse i oni su sad dosta pojednostavljeni, praktično ne zahtevaju neku restriktivnu dijetu kao što je to bilo ranije i veoma su pouzdani. Uzroci raka debelog creva nisu u potpunosti poznati. Postoje genetske predispozicije za dobijanje ove bolesti, ali se on nasleđuje samo u malom procentu slučajeva. Po rečima lekara, uzrok može biti i pogrešna ishrana, odnosno unos velikih količina crvenog mesa i začinjene hrane. Zbog toga je pravilna ishrana veoma važna za prevenciju ove bolesti. Lekari savjetuju dovoljno fizičke aktivnosti, ishranu bogatu voćem, povrćem, ribom i piletinom, izbjegavanje gojaznosti i unošenje crvenog mesa više od 2 puta nedeljno. U cilju pružanja podrške osobama koji nose stomu u Subotici je osnovano i udruženje građana Urilkos. Pacijenti koji nose stomu i koji nose anuskese i tako dalje, ništa manje nisu vredni nego ostali građani što su. To je jedno stanje kojem treba prilagoditi način življenja. Prema tome, kako i na koji način živeti sa stomom, to je jedan od ciljeva naših da se edukuju pacijenti. Zatim, kako i na koji način se hraniti da bi se moglo normalno živeti sa stomom, a isto tako, ovaj cilj je da se družimo. Sastanci udruženja Urilkos održavaju se svakog četvrtka od 15 do 17 časova u sali broj 5 Nove opštine. Sastancima često prisustvuju lekari i psiholozi koji pokušavaju da odgovore na brojna pitanja sa kojima se suočavaju obolele osobe. Na seminaru pod nazivom Uloga zdravstvenih radnika u rešavanju upotrebe duvana u svakodnevnoj praksi, čiji je domaćin bio Zavod za javno zdravlje, gosti predavači pokušali su da ukažu na mogućnost uticaja zdravstvenih radnika na smanjenje broja pušača. Na seminaru je posebna pažnja posvećena epidemijskom porastu broja pušača među ženama. Prezentovan je i paket mera kontrole duvana koji je Svetska zdravstvena organizacija usvojila 2008. godine. Kontrola duvana podrazumeva aktivnosti usmerene na smanjenje ponude i tražnje duvana. To se postiže zajedničkim uticajem 6 mera, kao što su povećanje cena cigareta, zabrana pušenja na radnim i javnim mestima, zabrana reklamiranja duvana, edukacija i informisanje, zdravstvena upozorenja na paklicama cigareta i pomoć pri odvikavanju. Program seminara je namenjen medicinskim radnicima koji rade na poslovima primarne prevencije i promocije zdravlja.
Pa zdravstveni radnici su po svojoj dužnosti profesionalci da pomažu ljudima u očuvanju zdravlja i u lečenju kad dođe do pojave oboljenja. I samim tim i ličnim primjerom, a i svojim profesionalnim stavom jedino možemo zaista adekvatno reagovati ako je to sinhronizovano. Znači da uskladimo i lični i profesionalni stav kad je u pitanju najopasniji i najrašireniji faktor rizika za zdravlje, a to je pušenje. U toku je kampanja Ostavi i pobedi. To je kampanja, nacionalna kampanja za odvikavanje od pušenja. I mi smo 2008. godine imali 6.000 prijavljenih u tu kampanju. Zamislite kad bi se svaki, bar peti zdravstveni radnik ili zaposlen u zdravstvenom sistemu prijavio i podržao ovu kampanju. Podizanje čekova prema rečima ljudi iz banaka ponovo postaje sve učestalije, bar kada je reč o Subotičanima. Sa druge strane, trgovci kažu da još uvek čekovi nisu najpopularniji jer se ljudi pre svega odlučuju na kupovinu za gotovinu ili putem platnih kartica. Prema istraživanju udruženja banaka koje je rađeno prošle godine, čekovi imaju i pozitivnih, ali i negativnih strana. Prema tome, osoba sama treba da odluči da li joj se čekovi isplate ili ne. U Komercijalnoj banci kažu da se posljednjih mjeseci broj klijenata koji uzimaju čekove povećao. Minimalni iznos čeka koji može da se podigne je 500, dok je maksimalni iznos 5000 dinara. Subotičani koje smo anketirali kažu da ne koriste čekove, ali da znaju mnoge koji često kupuju na taj način. Ne koristim. Pa mislim da je to nepotrebno, da se građani zadužuju puno. Posebno da mnoge trgovačke kuće daju odloženo i do 6 mjeseci. I onda kad dođe taj period, stižu čekovi sa svih strana, to je moja pretpostavka, verovatno, pošto je naš narod i nema sredstava za život, i još na takav način se doprinese da se još više zaduži. Pošto sam privatnik, ne koristim. Ali čuo sam zato da se dobra stvar, moji radnici koriste to, tako da jeste. Dobro je. A šta mislite, zašto je to povoljno, zašto to je dobro za građane? Pa ima odloženo plaćanje, jel? Čujem da na 3 mjeseca ideš pazariš, pa 3 mjeseca, ko neki kredit, jel? Mada to jednom treba platiti svakako, ali dobro je. Ne znam ni sama, najjednostavnije mi je knjižica, podignem i uđem u radnju i gotovo. Udruženje banaka prošle godine radilo istraživanje oko prednosti i nedostataka čekova. Kao prednosti čekova navedeni su odloženo plaćanje bez kamate, minimizirana mogućnost ulaska u nedozvoljeni minus, neevidentiranje kao zaduženje u kreditnom birovu, neplaćanje članarine i naknade za korišćenje. Dok je kao nedostatak čekova navedeno to što manji broj trgovina prihvata čekove radi odloženog plaćanja, ne tretiraju se kao gotovina i nije moguće ostvariti popuste pri plaćanju, ograničenja u mogućnosti dobijanja čekovnih blanketa u banci, nemogućnost korištenja za plaćanje putem interneta, kao i veća mogućnost zloupotrebe. Bilo je zatišlje, možda pre par godina nije se davalo na rate, međutim sad je ponovo počelo, znači, sa kupovinom robe na odloženo, prema tome građani sad sve više traže čekove i naravno mi im izlazimo u susret u skladu sa njihovim mogućnostima tekućem računom. U preduzeću AD Trgopromet kažu da već 10 mjeseci daju odloženo plaćanje na čekove i to na 90 dana. Za prva 3 mjeseca ove godine učešće čekova iznosilo je do 3,5%. Ranije, kada je plaćanje bilo do 60 dana, taj postotak bio je još manji i iznosio je do 2,5%. Što se tiče supermarketa 024, znači najveće učešće jeste u prometu jeste gotovine, a zatim idu platne kartice. Znači, čekovi su tu nešto manji procenat zauzimaju. Što će reći da jeste sve više učešće platnih kartica u ukupnom prometu, ali gotovina za sada zauzima čak do 70%. Građanima ostaje da sami izaberu instrument plaćanja koji im više odgovara. Pretpostavlja se da će štediše radije odabrati čekove, a oni kojima je potrebno malo više komfora ili odloženog plaćanja na duže rokove, ostaje da potraže kreditnu karticu koja najviše odgovara njihovim potrebama. Zaključuje se u istraživanju Udruženja banaka Srbije. Na produktnoj berzi u Novom Sadu prošle sedmice je zaključen prvi ugovor o kupovini kukuruza ovogodišnjeg roda, a prodato je ukupno 3734 tona robe, za trećinu više nego prethodne nedelje, vrednosti 41 milion 713 560 dinara.
Kako je navedeno u izveštaju berze, početkom ove nedelje su zaključeni prvi kupoprodajni ugovori kukuruza sa prometnim plaćanjem i isporukom u toku oktobra i to po ceni 9,18 dinara po kilogramu u količini od 1950 tona. Kukuruz je tako bio i najtrgovaniji proizvod. Poređenja radi, prethodne godine prva kupoprodaja kukuruza na zeleno je zaključena 21. jula po ceni od 8,21 dinar po kilogramu, uključujući i porez na dodatu vrednost. Ove nedelje je prodata i značajna količina kukuruza roda 2009. 1334 tone različitog procenta vlage i načina sušenja, a cene su se kretale od 11,77 do 13,07 dinara po kilogramu. Pšenice je prodato u količini 250 tona po ceni od 9,18 dinara, suncokretove sačme 65 tona po ceni od 18,29 i soje u zrnu 50 tona, a cena je bila 35,64 dinara po kilogramu. Partnerstvo i saradnja u regiji alat za efikasno korišćenje sredstava Evropske unije tema je konferencije koja će u organizaciji grada Subotica biti održana u sredu u Velikoj većnici gradske kuće. Na konferenciji će dominirati teme posvećene značaju saradnje između činilaca lokalne samouprave, susednih samouprava kao njihove prekogranične saradnje sa susedima. Subotica je do sada aplicirala sa nizom projekata na IPA programe, prekogranične saradnje finansirane od strane Evropske unije, a uskoro će biti raspisan i novi konkurs. Konferencija ima za cilj da ukaže na značaj partnerstva unutar regija i između različitih aktera na lokalnom nivou, i to zbog zajedničkog cilja ka kojem teže. U gradskoj kući u susret ovoj konferenciji očekuju rezultate aktuelnih prekograničnih IPA konkursa, ali i očekuju raspis novih. Prema rečima predstavnika gradske uprave, IPA konkursi nisu cilj sam za sebe, već treba da budu alat za postizanje postavljenih ciljeva. Konferenciji se trudilo na praktičan pristup gde ćemo prikazati aktuelnosti u vezi predpristupnih fondova. Prikazat ćemo i neke primere regionalne saradnje kroz različitih tema i očekujemo eminentne predavače iz delegacije Evropske unije, iz DKMT Euroregije, a i iz naše sredine. Na samoj konferenciji o saradnji u regiji preko IPA fondova govorit će Ferenc Simon. O aktuelnostima na polju saradnje partnera DKMT Euroregije govorit će Ester Čokaš. O značaju partnerstva i saradnje govorit će Dejan Zvekić, a o međuopštinskoj saradnji na primjeru programa RS-EDP-2 govorit će Zoran Krtinić, a bit će reči i o scenariju privrednog razvoja i nezaposlenosti, o čemu će govoriti Šandor Šomođi. Smatramo da posle ovih događanja ili možda jednog vremena male neaktivnosti u izuzetnoj povoljnoj situaciji da pomogne regionalni i međuregionalni privredni razvoj. Govorimo ovde normalno o regijama Južne Mađarske, Zapadne Rumunije i Srbije, u stvari pokrajine Vojvodine. Mislimo da je sad aktuelan trenutak za to. Neki od projekata koji su aplicirani iz Subotice u prethodnim IPA pozivima su granični prelaz kod Bačkih vinograda, zatim iz oblasti turizma i pokušaja rešavanja problema nezaposlenosti u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i gradom Segedinom kroz programe prekvalifikacija. Konferencija Partnerstvo i saradnja u regiji, alat za efikasno korišćenje sredstava Evropske unije, zakazana je za sredu, a bit će održana u Velikoj većnici gradske kuće. Ministarstvo poljoprivrede raspisalo je konkurs za investicije u poljoprivredna gazdinstva za proizvodnju povrća, žitarica i industrijskog bilja za ovu godinu. Podsticaji se koriste za nabavku novih traktora i širokozahvatne mehanizacije za proizvodnju povrća, žitarica i industrijskog bilja, nabavku nove opreme za utvrđivanje kvaliteta zrnastih proizvoda i investicije za izgradnju i opremanje objekata za skladištenje i klasiranje poljoprivrednih proizvoda. Pravo na korišćenje podsticaja imaju fizička lica nosioci komercijalnog porodičnog poljoprivrednog gazdinstva, udruženje poljoprivrednika i pravna lica. Za investicije u okviru podsticaja za nabavku novih traktora i širokozahvatne mehanizacije za proizvodnju povrća, žitarica i industrijskog bilja, povraćaj sredstava je 30% od vrednosti investicije bez PDV-a.
Podsticaji za nabavku traktora za ratarstvo su do 2,5 miliona dinara, pneumatske sijalice do 2 miliona dinara, vučene prskalice do 1 i 200 hiljada dinara i tifoni za navodnjavanje do 1 milion dinara. Do 2 miliona podstiče se oprema za utvrđivanje kvaliteta zrnastih proizvoda i oprema za pranje, kalibriranje, klasiranje, poliranje i pakovanje voća i povrća i uređaj za opremanje hladnjača. Investicije u izgradnju metalnih silosa podstiču se do 10 miliona dinara, a izgradnja hladnjača do 30 miliona dinara. A tokom protekle nedelje na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda, od čega 2 saobraćajne nezgode u kojima su 2 lica lakše povređena i 7 saobraćajnih nezgoda koje su za posledicu imale samo materijalnu štetu. Vatrogasna jedinica je intervenisala 7 puta. A sinoć je u prostoriji za pripremu hrane ugostiteljskog objekta Camping Pizzeria Detour došlo do požara koji se proširio i na tavanski prostor. U požaru niko nije povređen. Predstava Banović Strahinja drame na srpskom jeziku Subotičkog narodnog pozorišta proglašena je za najbolju na 60. festivalu profesionalnih pozorišta Vojvodine u Zrenjaninu. Andraš Urban nagrađen je za najbolju režiju, Ljubiša Ristović za epizodnu ulogu, Srđan Sekulić za najboljeg mladog glumca, Felix Lajko za muziku u ovoj predstavi. A u Sarajevu je održana 6-dnevna obuka novinara na temu izveštavanje o pitanjima vezanim za životnu sredinu u regionu jugoistočne Evrope. Organizator je bio Medio centar Sarajevo i Eurokonsult Mott McDonald, a učestvovalo je 32 novinara Srbije, Bosne i Hercegovine, Albanije, Crne Gore i Makedonije. Cilj obuke je produbljivanje ekološke svesti u regionu, a bile su zastupljene teme o vodama, otpadu, klimatskim promenama, održivom razvoju. Novinari imaju zadatak da napišu istraživačke priče na zadate teme i 6 najboljih će prezentovati svoje priče u Beogradu, a pisac najbolje priče ide na studijsko putovanje u Holandiju. Planina Bjelašnica se nalazi u središnjem delu Bosne i Hercegovine, smeštena jugozapadno na udaljenosti od 25 km od Sarajeva. Do nje je planina Igman, a pored se nalazi selo Umoljani na visini od 1360 metara. Zimi u selu živi oko 8 ljudi, a na proleće pojedinci se vraćaju pa ih ima 30 domaćina. Bave se organskom poljoprivredom. Dobro su turisti zainteresovani, samo nema još, nije opština, malo se tu žalimo na opštinu, nema dovoljno nekakvi, na primjer, kako bi da kažem, neko da dođe da posavjetuje, jer ovdje ima dobra priroda, netaknuta priroda, pećine, putevi, brda, sve to zdravo, što kažu, milijardu godina da je takvo. Da bi se razvijao ekoturizam, bitno je uključiti lokalnu zajednicu, privatni i vladin sektor, kao i nevladine organizacije. Bez obzira o kojoj zemlji jugoistočne Evrope govorimo, država bi trebalo da se ozbiljnije posveti ekoturizmu, kaže aktivista za životnu sredinu Tim Clancy. Privatni sektor je ipak lokomotiva za razvoj, gdje pogotovo u zemlji tranzicije, kao vidimo jugoistočna Evropa, vlada su više kočnica nego lokomotiva. Privatni sektor ipak malo se bolje razumije kako treba stimulisati lokalna ekonomija i mislim da bez te ti 3, 4, 5 faktora održivost ne postoje. Problemi stanovnika iz svih bivših republika Jugoslavije su slični. Bilo da se bave organskom ili konvencionalnom poljoprivredom, nemaju dovoljno poticaja od strane države i zbog toga im je život izuzetno težak. Budućnost je u ekoturizmu, ali za to treba država da izdvoji određeni novac, kažu poljoprivrednici. Sa Bjelašnice za Jueko televiziju, Sandra Iršević. A zbog radova na vodovodnoj mreži doći će do smanjenja pritiska u vodovodnom sistemu na Paliću i to u vikend naselju na obali Lajoša Vermeša od 22 časa do 5 časova ujutro, piše u saopštenju javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. A sutra zbog radova na vodozahvatu od 9 do 11 časova neće biti vode ni u Novom Žedniku. Takmičari atletskog kluba Spartak učestvovali su na halaškupu u mađarskom gradu Kiskunhalasu.
Više od 100 takmičara učestvovalo je na ovom jakom turniru koji je organizovan za sve kategorije. Zbog finansijske situacije klub je bio primoran da povede samo 3 svoja takmičara. Dijana Šefčić je osvojila prvo mesto u bacanju kugle i diska. Arpad Šinko prvo mesto u bacanju kugle u seniorskoj konkurenciji, a u konkurenciji juniora Srđan Ivanković osvojio je 2 treća mesta u bacanju kugle i diska, a samim tim postavio i 2 lična rekorda. A u nastavku sportskog bloka govorimo o rezultatima ostalih subotičkih klubova. Stonoteniseri Spartaka pobedom su završili takmičenje u okviru Superlige. Pobedom protiv ekipe Banata iz Renjanina, igrači Spartaka prvenstvo su završili kao 3. plasirana ekipa. Ovo je bio u meni danas odličan meč. Ja sam pružio stvarno dobru igru, ali i moji saigrači. Dobili smo neočekivano lako i smatram da će biti mnogo, mnogo teže u play-offu, ali svako da smo sad raspoloženi svi i da ćemo dati sve od sebe. 4 najbolje ekipe, Crvena zvezda, Banat, Spartak i Novosadska Vojvodina, nastavljaju takmičenje u okviru play-offa. Polufinalni mečevi igraju se 27. aprila, a parovi su Crvena zvezda Vojvodina, odnosno Banat Spartak. Fudbaleri iz Spartaka Zlatibor vode u utakmici 24. kola Jelene Superlige pobedili su u Novom Sadu ekipu Vojvodine rezultatom 1:0. Jedini strelac na utakmici bio je Nikola Milanković na isteku prvih 45 minuta. Odbojkašice Crvene zvezde povele su sa 2:0 u finalnoj seriji play-offa. U drugoj utakmici, koja je također odigrana u Beogradu, igračice Ratka Pavličevića pobedile su maksimalnim rezultatom 3:0. Treća utakmica igra se u sredu u Subotičkoj hali sportova od 18:30. Zbog televizijskog prenosa utakmica se igra na velikom terenu. Odbojkaši Spartaka u nastavku druge savezne lige, tačnije u meču 17. kola, igrali su protiv ekipe Petrovaradina i pobedili su maksimalnim rezultatom 3:0. Kolo pre kraja prvenstva, igrači Gorana Ilića obezbedili su plasman u viši rang takmičenja. Rukometaši Spartak Vojputa ostvarili su značajnu pobedu na gostovanju. Hercegovina Spartak Vojput 20:24. Novom pobedom igrači Svetozara Jovovića imaju 7 bodova više u odnosu na drugoplasiranu ekipu Radničkog iz Novog Sada koji su poraženi od ekipe Jabuke. Košarkaši Spartaka pokazali su kvalitet ove takmičarske sezone u okviru Prve srpske lige. 26 utakmica, isto toliko pobeda. Cilj kluba je ostvaren, plasman u viši rang takmičenja. Iako je sezona završena, igrači Spartaka će u četvrtak 22. aprila odigrati revijalnu utakmicu sa reprezentacijom lige. Utakmica se igra u hali sportova od 17:00. Napravili smo rezultat u koji je malo ko verovao. Odigrali smo ovu celu sezonu bez jednog poraza. To je sve posljedica nekog rada prethodne godine. Tako da, eto, iznenađujuće i za nas tih 26 pobjeda, ali kako se sezona bližila kraju, tako smo mi podizali formu i jednostavno, apsolutno zasluženo se vratili u Prvu ligu. U Srbiji na površini zemlje nije zabeležena povećana koncentracija zagađujućih materija tokom prolaska oblaka vulkanske prašine, prenosi B92. Kiša koja je jutro spadala nije takozvana prljava kiša jer je počela da pada pošto su severozapadna strujanja vazduha u srednjem sloju troposfere izmestila oblak ka Mađarskoj i Srednjoj Evropi, kaže prognostičar Hidrometeorološkog zavoda Srbije Goran Mihajlović. Postoji mogućnost da se već sutra oblak ponovo pojavi nad Srbijom. A meteorolozi za sutra najavljuju vreme slično današnjem. Više o tome Milica Kolarev. Sutra prepodne umereno oblačno, popodne promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. Duvaće umeren severni vetar. Minimalna temperatura 10 stepeni, a maksimalna dnevna 19 stepeni Celzijusovih. Biometeorološke situacije će nepovoljno uticati na hronične bolesnike. Opre se savjetuju asmatičarima i srčanim bolesnicima. Očekuju se tipične meteoropatske reakcije, a svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje maksimalna pažnja.
I za kraj infobloka još jednom gledamo najvažnije vesti. Od raka debelog creva u Srbiji godišnje oboli oko 3800 ljudi. Lekari tvrde da bi se ova bolest mogla uspešno izlečiti ukoliko bi se otkrila na vreme. Subotičani u većini slučajeva odlučuju da robu plate platnim karticama ili gotovinom. Korišćenje čekova u poslednje vreme postaje sve učestalije. Tokom protekle nedelje na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 9 saobraćajnih nezgoda u kojima su 2 lica lakše povređena. U mađarskom gradu Kiškum Halašu održan je Halaš kup, Subotičani Dijana Šefčić, Arpad Šinko i Srđan Ivanković postigli zavidne rezultate. A ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati i na našem sajtu ueko.rs, gdje također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja, kao i putem vaših mobilnih telefona na web adresi m.ueko.rs. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer!